U javnosti se pojavljuje sve više dokaza da je Radovan Višković, aktualni premijer RS-a, učestvovao u aktivnostima vojske i policije RS-a između 11. i 15. jula 1995. kao tadašnji pomoćnik načelnika za saobraćaj u glavnom štabu vojske RS-a. Prvo je portal istraga.bao objelodanio snimak u kojem zaštićeni svjedok M16 govori da je Viškovića vidio kod stadiona u Novoj Kasabi, što je potvrdio i haški svjedok Željko Kerkez. Portal istraga.ba je ponovno objavio haške dokumente koji dokazuju da je poručnik Radovan Višković aktivno u julu 1995. učestvovao u prebacivanju zarobljenih srebreničkih Bošnjaka na mjesta gdje su streljani. Dodik ovo objašnjava kao SDA-ov pokušaj skretanja pažnje sa njihovih vlastitih problema. Sve i da ovo jeste slučaj, dokazi postaju sve jasniji, a postaje jasniji rivalitet na relaciji SNSD-HDZ protiv SDA. Tu nema nikakvih problema. Ovo sada gledam kao, evo, Bakir ima neke probleme tamo sa svojim odlaskom nekog čampare, ovog onoga. Sad bi trebalo da bi se prebaci loptica na neke druge terene. Radovan Višković je častan čovjek, dobar Srbin čovjek. Kad kažem dobar Srbin, ne mislim da on a priori treba da mrzi druge, nego upravo što poštuje druge ljude, druge narode i druge vjere. Čovjek koji sigurno nije okrvavio svoje ruke i ono što se nameće, to je jedna izmišljotina, laž nekoga svjedoka koji pokušava da bude anoniman, zaštićen, to govori koliko laže, ako istina ne se suoči.